Ako Ustavni sud Bosne i Hercegovine usvoji apelaciju Narodne skupštine Republike Srpske i poništi prethodno donesenu odluku u vezi sa Danom Republike, biće preispitana odluka parlamenta o raspisivanju republičkog referenduma, poručio je predsjednik Skupštine Nedeljko Čubrilović. Ispred parlamenta je Jelena Župljanin. Jelena, koji akti Narodne skupštine će pred Ustavni sud Srpske? Na Ustavni sud Srpske će zaključak Narodne skupštine o popisu stanovništva i zakon o tužilaštvu Republike Srpske, jer o tome nije postignuta saglasnost na sjednici Zajedničke komisije Narodne skupštine i Vijeća naroda Republike Srpske. Bošnjaci tvrde da su ponovo preglasani i da ovim odlukama Republički parlament direktno ulazi u nadležnost Agencije za statistiku i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Predstavnici srpskog naroda odgovaraju. Današnje dešavanja samo su rezultat težnje Bošnjaka da budu jedini koji o svemu donose odluke. Tome se poručuju mora stati na kraj, a kako bi se zaštitila, Srpska će iskoristiti sve pravne i demokratske mjere. Nakon što je Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio odluku da je 9. januar kao dan Republike Srpske neustavan, Narodna skupština uputila je dopis za apelaciju. Srpska još čeka odgovor i nada se da će biti zasnovan na pravu, poručuje predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović. Ukoliko ne bude odgovora, kaže, ići će se u izmjenu zakona o praznicima. Ukoliko sud usvoji apelaciju i donese drugu odluku, dakle poništi svoju prethodnu odluku o danu Republike, onda će doći sigurno do preispitivanja i odluke. Čubrilović je ponovio da prema Ustavu parlament Srpske ima pravo da usvoji odluku o raspisivanju referenduma, te da navodi Bošnjaka da su preglasani i da je odluka mimo Ustava nisu tačni. A mimo Ustava je, tvrde Bošnjaci, njihovo preglasavanje u Vijeću naroda, ovaj put u zaključku Republičkog parlamenta o popisu stanovništva i zakonu tužilaštvu Republike Srpske. Na sceni je pravna anarhija. Žao mi je što je u zadnje vrijeme i generator takvog kršenja postala i Narodna skupština. Dešavanja na Vijeću naroda samo su nastavak težnje bošnjačkog naroda da bude jedini koji postavlja pravila, smatra potpredsjednik parlamenta Nenad Stevandić. Poručuje, Srbi u Republici Srpskoj neće biti građani drugog reda. Republika Srpska odlučila da podvuče crtu i da na sve prijetnje i nasilje odgovori, da kažemo, svim mogućim mjerama. A one su rezultat parlamentarne demokratije, skupštinskih rasprava i rezultat su demokratskih principa. I tako će, kaže Stevandić, da ostane. U donošenju zakona, tvrdi, ispoštovane su sve procedure, a pravna i demokratska sredstva na raspolaganju su svima koji se osjećaju oštećenim.